السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, prijevod ovog ajeta je: nije tvoja dužnost da ih uputiš, nego Allah upućuje koga on hoće. A šta god od imetka potrošite, to će biti korist za vas. Vi inače ne trošite osim za Allahovo zadovoljstvo. A što god od imetka potrošite, to će vam u potpunosti biti vraćeno i neće vam biti učinjena nepravda. Hazur kaže, iz ovog ajeta se jasno vidi da uputa nečija na pravi put jedino pripada uzvišenom Allahu. Znači, pravi put i drženje na tom pravom putu i dolazak do cilja, sve ovo pripada uzvišenom Allahu i on je jedini koji može da uputi ljude. Mi možemo reći ljudima o pravom putu i šta je dobro za njih, ali mi ne možemo njih da zadržimo na tom putu. To je jedino što uzvišeni Allah može da uradi.
Znači, ovaj posao je uzeo uzvišeni Allah sam za sebe. A oni ljudi koji rade da ostanu na pravom putu, to jeste koji se trude i završavaju dobra djela, mole se uzvišenom Allahu, kroz te blagoslove uzvišeni Allah njima odgovara i ostavlja ih na pravom putu. Znači, vrlo je važno za nas da pratimo te puteve upute i da se molimo uzvišenom Allahu da ostanemo na pravom putu. Također, trebamo da se uvijek molimo za ove blagoslove i da nam Allah sačuva, da nas sačuva da ostanemo na ovom putu. Tako da naš kraj bude dobar za nas i da nas nikakvi naši nedostaci ne zaustave na tom putu koji vodi uzvišenom Allahu. A druga stvar koju je uzvišeni Allah spomenuo u ovom ajetu jeste vaše trošenje vašeg imetka. To je jedino radi vaše koristi. Uzvišeni Allah kaže: "Vema tunfiku min hajri yuwaffa ilejkum wa antum la tuzlamun." To jeste, a što god od imetka potrošite, to će vam u potpunosti biti vraćeno i neće vam biti učinjena nepravda. Uzvišeni Allah nikada neće učiniti da vi imate manje poslije toga, već će vam uvijek uzvratiti većim i boljim blagoslovom. To je nešto u poređenju ko kad farmer stavi sjeme u zemlju. Pa osoba koja nije mudra reći će šta je uradio, samo je ubacio te sjemenke u zemlju. Ali osoba koja ima mudrost i znanje zna da te sjemenke će da budu plodovi koji nekada budu stotinama hiljada puta umnogostruče se. Osim nekad kada se dogode nepogode i te sjemenke ne danu dobar uzgoj, onda na Allahovom putu sve što potrošimo, što je halal, i sa dobrim nijetom, sa čistim nijetom, znači što god potrošimo, uzvišeni Allah je rekao, to se hiljadama puta vrati njegovom slugi. Hazur kaže, ovo se uistinu desi i hiljadama Ahmedi muslimana meni pišu u vezi ovoga kada oni daju na Allahovom putu, kako se to umnogostruči njima. Neki ljudi koji imaju slabu vjeru ili neki ljudi koji su se nedavno pridružili našem džematu, oni pišu i kažu kako uzvišeni Allah na ovaj način njima da primjer da Allah uistinu vraća mnogostruko. Uzvišeni Allah i blagoslovi i učvrsti njihovu vjeru kroz ovo, ali Hazur kaže, nažalost, mnogi ljudi ne shvate ovo iz ajeta, a šta god od imetka potrošite, to će vam u potpunosti biti vraćeno, neće vam biti učinjena nepravda.
Uzvišeni Allah je spomenuo karakteristike pravog vjernika, to jeste oni da bi dobili pažnju od uzvišenog Allaha, oni dijele od svoga imetka. Allah dobro zna one ljude koji samo radi njegovog zadovoljstva troše. I ti ljudi koji jedino troše da bi dobili Allahovo zadovoljstvo, ti ljudi su blagoslovljeni. Oni zaista vide blagoslove uzvišenog Allaha. Kako uzvišeni Allah primi njihovo žrtvovanje i kako uzvišeni Allah njima to mnogostruko vrati. I ovo dalje poveća njihovu vjeru. Uzvišeni Allah kaže da on ništa ne zadržava za sebe. I Allah kaže ako od svoje imovine da te radi mene, ja ću tu imovinu da povećam. Uslov za ovo je da vaša imovina i to što dajete jeste halal i da je to čisto. Ljudi koji žive na zapadu i u bogatijim zemljama, oni trebaju dobro da obrate pažnju, da oni ne zaobilaze poreze koje trebaju da plate vladi. Također ne bi trebali da dobijaju bilo šta sa socijalnog ako oni daju pogrešne informacije samo da bi dobili nešto od socijalnog ili od vlade. Znači ne treba zaobilaziti poreze koje svaki građanin treba da plaća ili da se dobiva nešto što zaista to vama ne bi trebalo da pripada, ali zato radi vaših lažnih informacija to vi dobivate, tako ćete zaustaviti baš neke ljude kojima je ta pomoć od socijalnog potrebna. Ove stvari su zabranjene. Prvo, da lažemo je zabranjeno, da govorimo neistinu bilo kome, a onda također tu zaradu što dobivate i to je također nešto što nije halal i nije ispravno. Allah dželešanu je rekao da ja ću da primim žrtvovanja od čiste imovine koja se udjeljuje samo radi moga zadovoljstva. I on također kaže da ja vraćam u potpunosti. Na razne načine ja ću to da vama vratim. Uzvišeni Allah nikada ne radi nepravdu prema ljudima. Ljudi sami učine nepravdu sa svojim lošim djelima. Oni napuste Allahova naređenja i tako rade nepravdu prema sebi. I poslije radi toga snose posljedice. Hvala uzvišenom Allahu, postoje mnogi Ahmedi muslimani koji ovo u potpunosti razume i koji rade i udjeljuju prema propisima. Neke primjere ja ću danas da navedem. Ova finansijska žrtvovanja od članova džamata su i od vremena obećanog Mesija alejhiselama. Kakva žrtvovanja članovi Ahmedije džamata rade?
i u najtežim trenucima kako oni udjeljuju. Ja ću danas da najavim novu godinu za Tahrike Džedid. I tako ću da spomenem neke primjere članova širom svijeta. U Sierra Leoneu misionar piše: postoji novi član džamata. Kada sam mu rekao u vezi Tahrike Džedida i blagoslova koje su uz Tahrike Džedid, on ne samo da je platio čendu, također je dao za Tahrike Džedid. On nije imao dovoljno novca i novac koji je planirao da kupi rižu za porodicu, on kaže on je dao za Tahrike Džedid. Sljedeći dan kad je došao na posao, njegov šef mu je rekao da su ga premjestili u novi departman i da tu je plata dosta veća. I ne samo da je plata veća, mnoge druge promjene na tom poslu su se desile. On kaže, ja sam prije slušao u vezi ovih blagoslova, ali sada mi je uzvišeni Allah pokazao te blagoslove kroz moj sopstveni primjer. On kaže, od sad uz moju redovnu čendu članarinu ja ću uvijek da plaćam za Tahrike Džedid. Drugi misionar iz druge oblasti Sierra Leonea kaže, on kaže, iako ovi ljudi nemaju puno, ali radi njihovog udjeljivanja, kako uzvišeni Allah pokaže im primjer i učvrsti njihovu vjeru. Iz jednog sela, jedan član koji se zove Muhammed, on je dao neku određenu svotu da će da plati za Tahrike Džedid, ali kada je došao kraj godine, on to nije mogao da ispuni i imao je samo nekoliko čaša riže koje su ostale u kući. Možda je imao kilu ili nešto manje. I on je to prodao nekome i tako je platio šta je obećao da će da da u toku godine za Tahrike Džedid. On kaže sljedeći dan neki poznanik kojeg ne viđa često mu je poslao vreću punu riže u kojoj je bilo oko 100 kilograma. On kaže, ovako me je uzvišeni Allah blagoslovio i također je povećao moju vjeru u njega. I ne samo da mu je poslao rižu, već mu je poslao i nekog novca. Iz Gini-Basao misionar piše, on piše da tu u tom mjestu ljudi su vrlo siromašni i kada im je govorio u vezi blagoslova udjeljivanja za Tahrike Džedid, jedan čovjek je dao sve što je imao para uza se i taj novac je htio da kupi hrane svojoj djeci. Kada je došao kući, nije imao više ni novca ni hrane i onda je uzeo svoju mrežu, on je ribar, i otišao je ne bi li bar ulovio nešto ribe za svoju djecu. On kaže, kada je ubacio tu mrežu u vodu, u roku od 1 sata ona se napunila sa puno riba i ti ljudi koji su bili tu, koji su lovili cijelu noć,
rekli su kako si ti sretan i kako si ulovio u roku sat vremena toliko riba. On kaže, ja sam im rekao, ja prije sat vremena sam dao za Tahrike Džedid i ovo je samo blagoslov od uzvišenog Allaha. I kaže, poslije kada je to prodao, on je opet otišao je u misionarsku kuću i udjelio je još toga. I to je bio dokaz za njega Allahovog blagoslova. Hazur kaže, ovi siromašni ljudi, njihova su srca toliko otvorena i kad uzvišeni Allah ih blagoslovi i sa bilo čim, iako je to malo, oni i dalje još više udjeljuju i zahvalni su. Iz Konga emir džamata piše da u jednom mjestu kada je misionar govorio u vezi Tahrike Džedida, da ti ljudi iz tog sela su otišli i oni su zajedno svi učestvovali u tome. Sjekli su drveće i onda su napravili ugalj i onda su to odvezli u grad i prodali su i tako je to bilo njihov način da udjele za Tahrike Džedid. Hazur kaže kako je uzvišeni Allah podario obećanom Mesiji ovako dobre ljude. U vezi ovakvih siromašnih ljudi i obećani Mesija je rekao da ja se nekad začudim kako oni ovako su spremni da daju, a siromašni su. Kada je Muslim Maud radijallahu anhu započeo Tahrike Džedid i tada su žene davale i najmanje neke, šta su god one mogle, ali to nije to ne umanjuje njihovom blagoslovu. I dan danas evo možemo da vidimo u siromašnim zemljama kako su ljudi predani i kako se rado odazivaju ovom pozivu. Ovi ljudi samo radi zadovoljstva uzvišenog Allaha oni su spremni da daju. U Gini Basao misionar iz tog mjesta piše: on kaže, u udaljenom mjestu živi jedna žena koja ima 50 godina i kada je slušala u vezi blagoslova Tahrike Džedida, ona je željela da i ona da nešto, ali nažalost nije imala ništa osim jednog malog pileta. I ona je rekla, ja ću da odhranim ga i onda ću da ga donesem i da to bude njen, to da ona udjeli. I nekoliko dana poslije bila je neka epidemija gdje su kokoške umrijele. Neko je rekao trebaš da zakolješ da ne umre. Ona je rekla ja sam ovo namijenila da udjelim u džemat i ako Bog da, Allah će nju da sačuva. I sutri dan njena je tako kož bila zdrava i ona je to donijela u centar i rekla ja jedino mogu da dam ovo. Hazur kaže kad je vaš nijet čist, onda uzvišeni Allah pokaže znakove toga. Iz Tanzanije Mualim piše da jedan mladi čovjek koji je dobar vjernik, on je rekao da će dati određeni iznos za Tahrike Džedid i isplatio je to.
On ima neki mali biznis, prodaje hranu na ulici ili tako nešto slično. I on je to platio odmah, ali pred kraj godine kada je mualim otišao i rekao vi koji možete da date još, udjelite. On kaže tad u to vrijeme kad je mualim govorio da ljudi trebaju da uplate još, nije nešto biznis mu išao dobro i što je imao te što je imao da proda, on je bio zabrinut da to niko neće da kupi, ali u svakom slučaju imao je oko 300 šilinga i on je dao to sve za Tarike Džedid. Otišao je, radio je i opet navečer je došao kod mualima i rekao nešto se vrlo čudno danas desilo oko podne. Neki čovjek je došao i kupio je svu tu robu za koju se on brinuo da neće da proda i kaže zaradio sam 23.000 njihovog novca. I on kaže ja sam siguran da je ovo Allah meni podario radi toga što sam ja udjelio ranije. Novi Ahmedi koji kaže prije 8 mjeseci ja sam prihvatio Ahmedijat. On kaže mnoge promjene su se desile u mom životu. Ja često gledam MTA i slušam hudbe. On kaže kao ja često slušam i tako jednom na hudbi sam čuo da Allah Đelešanu je rekao onaj ko udjeljuje na mom putu Allah nikada neće dozvoliti da ta osoba bude siromašna. On kaže kada je mualim tražio da narod udjeli za Tahrike Džedid, on kaže ja sam želio da također imam ovakvo iskustvo, imao je nekih 500 njihove valute i on je to dao za Tahrike Džedid. On kaže kada sam dao to pomislio sam a šta ću ja večeras večerati. Ali kaže brzo mi je došla misao od Halifatul Mesih kada je rekao da uzvišeni Allah će dati mnogostruko onima koji daju na Allahovom putu. Hazur kaže on je novi Ahmedi i sad njegova vjera nije znači najjača, ali u svakom slučaju on je radio na tome da se promijeni i on kaže dalje ja sam želio da vidim kad udjelim sve što imam kako će uzvišeni Allah da to meni pomogne. On kaže svratio sam se u centar nekoliko sati i tada me je nazvao neki rođak i rekao ja imam nekoliko dijamanata ali ne znam ni kako ni gdje da ih prodam, da li mi možeš da pomogneš? I on kaže ja sam otišao sa njim. On kaže kad smo otišli kod tog dilera koji kupuje dijamante, njegov rođak je to sve prodao i kaže on je meni dao 27.000 franaka, ti njihovi valute, ali ne samo to, taj diler od kojeg sam ja otišao sa svojim rođakom i on mi je dao 10.000. Zamislite od 500 franaka da je dobio toliko u istom danu. Znači od 500 uzvišeni Allah me je, on kaže, blagoslovio 37.000 sam dobio tad. On kaže ovo je uistinu učvrstilo moju vjeru. Hazur kaže jedna žena iz Velike Britanije piše da ona je dala za Tahrike Džedid što je obećala za čitavu godinu, ali pred kraj godine kad je njihova predsjednica rekla da ljudi koji
su imućni, koji mogu da udjele još, zbog toga što njihov taj target koji su imali da upotpune u njihovom međalisu nije bio ispunjen. Ona kaže imala je nekog novca, ali joj je trebao za neku drugu potrebu, ali nekako na kraju ona je sve što je imala udjelila za Tahrike Jadid da pomogne. U svakom slučaju sljedeći dan kada je provjerila svoj bankovni račun, ona je vidjela da je 4 puta više nego što je dala taj dan bilo na njenom računu. Hazur kaže, znači ne samo da se u Africi ovo dešavaju ovi blagoslovi, ljudi u Europi i svugdje, nije važno gdje živite, uzvišeni Allah će da vam podari ove blagoslove. Iz Burkina Faso jedan čovjek piše da je mjesečno davao 100 franaka za Tahrike Jadid. On kaže da mu je jednom neko dao 3 ovce i on je jednu dao za Tahrike Jadid. On kaže poslije toliko njegovo stado je bilo blagoslovljeno da je onda još redovnije počeo da daje. Iz Benina neko piše da su oni imali poplave u Beninu i da su putevi svi bili blokirani. Oni kažu pošto nismo mogli ni putovati ni telefonski da se čuju sa nekim džematom tu, oni kažu da su pitali policiju da ih njihovim čamcem odvezu do tog sela, tog mjesta. I policajci su rekli ako vi platite za gorivo, za taj čamac, da će i oni odvesti. On kaže kada smo došli u to mjesto, ovaj čovjek je počeo da plače iz džemata, rekao je da mu je sva imovina oštećena, usjevi, također da mu je jedan dio kuće kolapsirao. Ovaj misionar je rekao ako Bog da, Allah će to tebi da vrati. Taj čovjek je tad rekao, ja ne plačem radi ovoga što sam doživio i izgubio. Ja plačem zato što mi je drago što prije poplave ja sam sakupio pare za Tahrike Jadid, ali sam bio toliko zabrinut da neću moći da dođem do centra i da dam tu. On kaže, ja sam se puno molio uzvišenom Allahu da učini nekako da ja mogu da pošaljem moje obećanje za Tahrike Jadid u centar. I Allah dželešanu mi je odgovorio na moje molitve, evo vi ste došli kod nas. On kaže, vi ste došli da vidite kako smo mi, kako mi živimo, ali meni je drago zato što je ostalo samo nekoliko još dana da možemo da platimo za ovu godinu i ja sam toliko sretan da je uzvišeni Allah odgovorio na moje molitve i da ste vi došli. Ja ne plačem radi svog gubitka. U Indiji Ibrahim Sahib, koji je inspektor za Tahrike Jadid u jednoj provinciji, on piše o jednom mladom čovjeku koji se tek bio zaposlio i njegova plata je bila oko 1000 rupija i kada su došli da traže da se da
iznos za cijelu godinu koliko će da daju za Tahrike Jadid. On je rekao 10.000. Neko od njegovih rođaka je rekao ti si tek počeo da radiš i to je ogromna suma novca za tebe. On je rekao kada je Muslim Maud započeo Tahrike Jadid, on je rekao ako ljudi ne daju onoliko da se moraju da trude da to ispune, meleci neće biti njima pomagači. Poslije nekoliko vremena on je dobio novi posao u drugom preduzeću i on kaže da je tu njegova plata godišnja bila 127.000 i on kaže to je jedino radi toga što sam ja obećao veliki iznos da će da se potrudi i da zaradi to. Drugi inspektor iz Indije, iz druge provincije piše da jedan Ahmedi član u toj provinciji, on ulaže i udjeljuje toliko puno za Tahrike Jadid. On ima firmu, proizvodi namještaj, ali kada su on došli kod njega, on je rekao da ove godine nije mu baš biznis dobar i zamolio se da se moli za njega, ali u svakom slučaju on je rekao da će on da za Tahrike Jadid 150.000 rupija. On je bio zabrinut zato što je obećao toliki iznos, a biznis mu nije ove godine išao baš najbolje. Hazur kaže on je također pisao u pismima i meni da se molim za njega. I zadnji dan ove godine kad je bio zadnji dan Tahrike Jadida, on je poslao pismo meni i rekao molim te zamoli se da uzvišeni Allah mi pomogne da ja ispunim to što sam obećao za ovu godinu da ću da dam za Tahrike Jadid. On kaže nekoliko sati poslije tog pisma da je dobio na svoj račun veliki iznos novca od kojeg nije se nadao da će to da legne na njegov račun i on kaže da je bio u stanju da plati ne samo za Tahrike Jadid što je on obećao, već je također mu bilo, kao što je spomenuo, imao je problema te godine u svojoj firmi i bio je u stanju da isplati sve potrebe i račune za svoj posao. Jedan molim piše kada je govorio u vezi Tahrike Jadida, jedan od članova je dao 3.000 njihove valute. Molim kaže zašto daješ toliko, ti inače daješ po 500. On kaže ja kad ne dajem dovoljno moja briga se poveća u vezi mojih usjeva. Ja znam zasigurno kada dajem više, Allah na svoj način blagoslovi moje usjeve. Iz Kanade Hazur kaže navešću primjer da kako i djeca udjeljuju kada u oktobru kaže ovaj predsjednik mi smo tražili djeca da povećaju svoje davanje od svog džeparca. On kaže jedna djevojčica koja je tek završila školu i ona kaže sve što je imala novca sa sobom dala je taj mjesec za Tahrike Jadid. Prije toga ona je mlada djevojka koja je tek završila svoj fakultet i ona je već bila počela da traži posao, ali nije nalazila ništa u svojoj struci. I tako taj dan kada je dala sve što imala novca, sljedeći dan je imala još jedan
razgovor za posao i ona kaže da se osjećala tako dobro poslije tog razgovora za posao, ali su rekli da iako je sve prošlo dobro, da će do kraja godine tek rezultati biti ove godine, da li je primljena ili da li će oni nju da selektuju za tu poziciju. Ali ona kaže nakon 2 dana dobila je poziv od njih i rečeno joj je da ona može da počne da radi. Njoj je rečeno da drugi ljudi koji su dobili istu poziciju kao i ona, da će oni tek da počnu da rade u februaru od sljedeće godine, ali ona može da počne u novembru od ove godine. Bila je presretna. I njena je vjera jednostavno se tim učvrstila. I ona kaže vidjela sam Allahove blagoslove. Iz Moskve misionar piše, Hazur kaže možemo da vidimo da uzvišeni Allah nam pokazuje ove blagoslove, a možemo i da vidimo žrtvovanja širom svijeta u našem džamatu. On piše, ovaj misionar, da jedan čovjek koji je iz Uzbekistana, on dolazi, radi nešto na džamiji i onda se vraća u svoje mjesto. Njegova supruga prvo je ispočetka se protivila Ahmedijatu, ali poslije je i ona postala član džamata i njima je isto prisustvovala je predavanju kako Allah blagoslovi ljude kad udjeljuju. Ona kaže njen posao, ona je kao šnajderica, njen muž je taksista i kaže mi smo odlučili da od naše zarade se dijeli na 3. Jedan dio za djecu, jedan za kuću i potrebe u kući, a jedan dio da udjeljujemo za džemat na Allahovom putu. Ovako je ona bila zadovoljna sa načinom života i njen muž kaže da Allah dželešanu je toliko blagoslovio naše poslove da nikada nismo vidjeli ovako dobru zaradu. Iz Rusije misionar govori da jedan čovjek on je podigao od banke kredit da napravi kuću i on je radio, on je veliki radnik, 2 smjene je dnevno radio, ali na njegovom tom poslu nisu mu plaćali koliko je trebao da bude plaćen. Jedan dan je on nazvao misionara i rekao sada ću odmah da ti pošaljem veliki iznos novca i on ga je pitao kao zašto. Rekao je oni meni nisu dugo vremena plaćali što je ga isledovalo, ali hvala uzvišenom Allahu to se da je on dobio taj novac i on želi da odmah to na Allahovom putu i da bude zahvalan. Iz Njemačke jedna mlada žena, ona kaže kad je bila trudna, da li je imala neke komplikacije, nisam sigurna, ali ona je tada, Hazur kaže, napisala da je obećala da će da daje 100 eura mjesečno za Tahrike Džedid, da uzvišeni Allah blagoslovi je i da rodi zdravo dijete. Ona kaže sada je mom sinu 2 godine, imala je neke komplikacije, ali hvala Allahu, on je dobro. I ona kaže i dalje daje svoj obećani iznos. U Latviji novi član džemata koji je prešao prije 2 godine, on kaže da njegova vjera i sve se alhamdulillah povećava i njegova supruga je primila Ahmadijat. On je rekao da on 6 mjeseci radi u Uzbekistanu i onda se vrati u Rusiju. On kaže da je kupio neko zemljište i radi toga je morao da proda svoje auto. On kaže opet kad je počeo da radi, rekao je ja trebam da budem čist i sa uzvišenim Allahom, tako da je počeo da redovno daje na Allahovom putu i da daje čendu i kao
da je čekao da ga uzvišeni Allah blagoslovi, da on može ponovo da kupi auto. On kaže zaista Allah Đelešanuhu je blagoslovio moj posao toliko da ne samo da sam mogao da zarađujem dovoljno za potrebe za svoju porodicu, ali sam imao i ostatak za koji sam kupio sebi ponovo auto. On kaže kad sam se vratio kući kupio sam i bolje auto nego što sam prodao i on kaže ja zasigurno znam da ovo ne bi uspio da nisam počeo da udjeljujem na Allahovom putu. On kaže ja sam nedavno prešao na Ahmedijat, ali ovo mi je toliko povećalo moju vjeru. Misionar iz Gini-Bisao kaže ima član, iako je on rođeni Ahmedi, iako često sluša, to je kad misionari govore da trebaju članovi da učestvuju u davanju za Tahrike Džedid, on ne daje nikad. On je bio započeo neki posao da pravi cigle i kaže da tu veče je pala velika jaka kiša i da je to sve propalo što je on bio napravio i te iste noći je sanjao svog oca koji je preminuo i on ga je u snu pitao da li ti daješ svoje članarinu i udjeljuješ na Allahovom putu. On kaže sljedeći dan sam odmah otišao kod misionara i rekao ti često podsjećaš da mi trebamo da dajemo za Tahrike Džedid i za Čendu. I on kaže ja sad imam 2000 i ja ću da ih dam. I ovaj isti čovjek kaže da kroz nekoliko dana odmah što je izgubio u svom tom biznisu da je to bilo vraćeno i da je on počeo da zarađuje vrlo dobro. I sve dugove koje je imao on je mogao da plati. On se sada je pridružio i također i Vasijatu i postao je Musi iz Tajlanda, ali Saib piše da nije imao posao, ali što je god mogao on je udjeljivao i on kaže onda sam dobio i kad izgubim posao vrlo je lahko da nađem drugi. Hazur kaže ovdje ovo je novi džemat, ali oni su zajednica koji povećavaju svoju vjeru i koji postaju pobožni ljudi. Iz Indonezije Emir Saib piše da je jedan čovjek koji nije baš, koji je siromašan, ima mali dio zemljišta nekog. Njegova supruga je preminula, djeca su poudata i poženjena i on inače ide sa misionarom kad misionar priča, kad radi tablik, on mu se pridruži. Taj misionar ga je pitao kako, pošto je on davao svaki mjesec ili članarinu ili za Tahrike Džedid, on je rekao ti samo imaš tu zemlju i svaka 4 mjeseca, nisam sigurna koji usjev on uglavnom svaka 4 mjeseca može da ima neku zaradu od toga čime se je bavio. Pitao ga je kako ti onda mjesečno uvijek daješ. On je rekao ja sam posadio nekoliko drva od stabala banana i mjesečno od njih mogu uvijek da prodam nešto. I on kaže šta god zaradim od toga ja dajem. Onda Emir iz Indonezije piše u vezi jednog člana koji se nedavno pridružio džematu. Njegova supruga je vrlo protiv džemata. On kaže da misionar mu je rekao da nova godina za Tahrike Džedid počinje i on je rekao ja želim da dam i dao je 5000 indonezijskih tih rupija, što je vrlo mala količina, ali za njega je to bio veliki iznos. On je učitelj i ima malu zaradu i misionar ga je pitao jesi li ti siguran da ćeš dati 5000
nije ni u redu obećavati ako znaš da ne možeš to ispuniti, kad to trebamo da damo sve od sebe da bi to taj svoj, što se kaže, obećanje ispunili. On je rekao ja ću to ispuniti ako Bog da, i u Ramazanu se je molio i neko mu je tad dao kovertu kao poklon i on je došao kod predsjednika i rekao šta god bude u toj koverti ja ću da dam za članarinu ili za to obećanje. I tu je tačno bilo 5000 njihovih rupija. Hazur kaže kako i djeca su predani i udjeljuju što se tiče obećanog Mesija alejhi selama, njegovog džamata, i djeca daju sve od sebe da učestvuju. On kaže, misionar iz Gane je pisao da nedavno hudba je bila i gdje su i djeca bila neka prisutna i tu se govorilo o udjeljivanju za Tahrike Jadid. Jedan dječak koji je imao 8-9 godina, on kaže, otišao je da traži od oca da mu da nešto da bi on platio Tahrike Jadid. Njegov otac nije mogao da mu da tad. On je otišao i pitao nekoga nešto da uradi u nekom dućanu i onda je došao kod predsjednika i rekao, ovo sam ja zaradio i želim da dam za Tahrike Jadid. Iz Afrike jedan molim kaže isto tako, kad je držao predavanje, neka djeca su bila prisutna, jedan dječak isto tako možda ima 8-9 godina, otišao je i skupio je nekog granja i donio. I on je rekao tom mualimu, evo ja prodajem ove, kupi od mene i šta god ti da platiš, zato stavi u moje ime za Tahrike Jadid. I tako taj mualim je kupio od njega i dao mu je i račun i da je on uložio za svoje ime. Hazur kaže da uzvišeni Allah pomogne svima da udjeljuju i da uvijek se žrtvuju. Hazur kaže, slično je ovdje djeca koja dobivaju džeparac i skupljaju ga nekad za nešto što su mislili za sebe da uzmu, ali kad čuju da ovako je potrebno da svi udjelimo za nešto, Hazur kaže, postoji toliko primjera gdje djeca daju sav svoj džeparac za džemat. Na primjer, djeca u Africi ili u siromašnijim zemljama nešto urade, pa što god zarade danu. Hazur kaže, sad ću da predstavim report u vezi Tahrike Jadida prošle godine. Hazur kaže, uzvišeni Allah i jedino uzvišeni Allah je taj koji je omogućio da džemat obećanog Mesija ima toliko predanost što se tiče finansijskog žrtvovanja, i uzvišeni Allah je jedini taj koji stavi u srca svih ovih ljudi da se žrtvuju i daju na Allahovom putu. Od starijih pa i do djece jednostavno ovaj osjećaj žrtvovanja je prisutan i ljudi širom svijeta u svim zemljama osjećaju se ovako. I svi ljudi koji su razumom obdareni, oni će da ovo uzmu kao znak istinitosti obećanog Mesija alejhi selama i njegovog džamata. U svakom slučaju Hazur kaže, sada ću da dam neke cifre u vezi i report u vezi prošle godine Tahrike Jadid. 31. oktobra 85. godina Tahrike Jadida se završila, a 86. je započela. Ove godine 13,6 miliona pounda je skupljeno za Tahrike Jadid. Hvala uzvišenom Allahu. Otprilike 800.000 više od prošle godine. Ove godine valuta u Pakistanu je vrlo loša. Molite se da uzvišeni Allah to svo političko stanje smiri u Pakistanu i da im uzvišeni Allah
u Pakistanu svim članovima džamata da blagoslove. Znači, oni su više skupljali, ali radi ovoga, zbog toga ove godine je manje. Prvo mjesto ove godine ide u Njemačkoj, mašallah Hazur kaže. Onda ide Pakistan, pa Velika Britanija. Pakistan je prije uvijek bio prvi u ovim iznosu. Onda ide Amerika, Kanada, Indija, onda džemat na Bliskom istoku, Indonezija, Australija, Gana, onda još jedan džemat na Bliskom istoku. Hazur kaže, uz Allahovu milost, iako širom svijeta financijske mogućnosti su postale teže, ali što se tiče lokalne valute, svi ovi džamati su povećali to udjeljivanje. Prve 3 zemlje koje su povećale davanje prema osobi jeste džemat na Bliskom istoku, u Indiji i Kanada, Njemačka, Britanija, Gana, Pakistan, Indonezija, Amerika, Australija. Švedska, Amerika, u afričkim zemljama najviše je dala Gana, u Nigeriji, Burkina Faso, Benin. Totalni iznos ljudi koji su učestvovali u ovom davanju prošle godine, znači Hazur kaže, ja uvijek sugestiram da broj ljudi se poveća, ne broj iznosa to na kraju u novcu. Važno je da svak učestvuje u ovoj blagoslovljenoj davanju. Hazur kaže, hvala uzvišenom Allahu, više od 1,8 miliona je povećano ljudi. Mnoge afričke zemlje su povećale znači broj ljudi koji učestvuju u Tahrike Džedidu. Također u velikim džematima u Bangladešu, Indoneziji, Kanadi broj se povećao. U Britaniji, u Njemačkoj, u Americi, znači brojevi su se svugdje povećali učesnika. Također ljudi koji su već preminuli, ali i dalje njihova imena stoje u rekordima i njihova djeca ili rodbina daju za njih. Prvi džemat u Njemačkoj koji je dao najviše je Rodermark. Hazur kaže, ovo je napisano na urdu jeziku i možda ja ne izgovaram ova imena. On je sad nabrojao poslije ovoga još nekoliko džemata iz Njemačke. U Pakistanu prvi džemat u najvećem iznosu jeste Lahore, onda Rabwa, treći je Karachi i onda ide Islamabad, Faisalabad, Sialkot i još 10 njih koji je Hazur nabrojao. Onda je Hazur nabrojao male džemate u Pakistanu i njihova imena koji su učestvovali i prema njihovom skupljenom, prema pozicijama ih je nabrojao. U Velikoj Britaniji prvi je Beitul Fatuh, onda Mesdžid Fazl,
Midlands, Bejtulisan region, Islamabad. Onda je Hazur nabrojao druge džemate u Britaniji i njihova mjesta. Također je nabrojao male džemate u Velikoj Britaniji, u Americi. Broj 1 je Silver Spring, Los Angeles, Silicon Valley, Seattle, centralna Virginia, Detroit, Oshkosh, Boston, sjeverna i južna Virginia. U Kanadi Hazur je nabrojao Calgary, Peace Village, Mississauga, Saskatoon. Mali džamati su Edmonton West, Durham, Bradford, Middleton i Ottawa West. U Indiji Hazur je rekao Koralaj, Kadian, Catsprim i sve ostale druge je nabrojao, ne mogu da stignem sa ovim imenima. Također poslije Hazur nabrojao male džamate u Indiji prema njihovim mjestima. Hazur kaže stanje u Kašmiru je vrlo loše i također njihovo udjeljivanje se smanjilo. Hazur je onda nabrojao sve džamate prema njihovim pozicijama u Australiji. Hazur kaže neka uzvišeni Allah blagoslovi sve one koji su učestvovali, sve ove džemate, neka ih blagoslovi na svaki mogući način. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.